Startup Weekend. Šta je Startup Weekend? Šta će se dešavati? Ko može da dođe? Šta ima od toga? E sad ćete to saznati od moje današnje gošće, a to je Enida Šabić, PR Startup Weekenda. Lijep pozdrav, dobrodošli u program Kameleon Radio. Hvala što ste me pozvali. Samo malo bliže mikrofonu, sekundicu samo bliže mikrofonu. Tako, samo nagni se, ne moraš da se mičeš sa stolicom. Evo da krenemo od onog prvog naravno pitanja, šta je Startup Weekend? Startup Weekend to je dakle neprofitni nevladin globalni pokret sa predstavnicima u više od 195 zemalja širom svijeta koji ima za cilj da nauči mlade i ambiciozne ljude kako pokrenuti svoju vlastitu startup kompaniju, da znači osmisle od same ideje do lansiranja gotovog proizvoda. Ove godine se to održava u Tuzli pod pokroviteljstvom agencije USAID, BIT centra i Fakulteta elektrotehnike. Dobro, a šta će se dešavati za vrijeme svih ovih radionica i programa koje ste pripremili? Pa dakle, startup radionice slijedi uvijek isti model, formiraju se timovi koji razrađuju najbolje i odabrane ideje, nakon toga radi se na stvaranju poslovnog modela, programiranja, projektovanja, ispitivanja valjanosti tržišta, a sve se to odvija uz pomoć mentora koji će sa učesnicima podijeliti svoja iskustva i dati im neke osnovne podatke kako pokrenuti vlastiti biznis. Dakle, to počinje večeras u 6 sati sa jednominutnim predstavljanjem svih učesnika, odnosno njihov ovih ideja. Dobro, na koji način su se ljudi mogli prijaviti za sve to? Mogli su se prijaviti preko naše stranice, dakle mogli su se registrovati preko tuzlastartupweekend.org, tako da su mogli se aplicirati za tri vrste, odnosno za non-technical, development i designer, tako da eto, ko je uspio prijavio se prijavio. I ko je prošao. Dobro, ko se brine o učesnicima, odnosno ko im pomaže u realizaciji ideja, ko je ta ekipa koja je tu tako da kažemo brain? Pa najveću ulogu u svemu tome imaju mentori koji dolaze iz različitih poslovnih vještina, dakle dolaze iz svih krajeva Bosne i Hercegovine. Mentori će pomoći učesnicima da naprave plan i program svog biznisa, odnosno razvoj svoje ideje, da razmisle o tržišnim nišanima na koji će plasirati svoju ideju, da razrade financije koje su im potrebne za to i da osmisle stratešku kompaniju. Dakle, on će raditi kroz 54 sata sa učesnicima i jednostavno da će im neka osnovna znanja o tome. Ok, i na kraju balade šta imaju učesnici od svega toga? Pa, pored nagrada koje će biti obezbijeđene sutra, odnosno u nedjelju, pardon, za prvo mjesto, drugo i treće, najveća nagrada koju mogu dobiti jeste znanje o biznisu i kako možda će im nekad uspjeti pomoći u životu da uspiju u razradnji svoje ideje. Evo ono što mene interesuje, evo recimo ja sam sad zakasnila da se prijavim za Startup Weekend, kad imam sljedeću priliku? Pa do sada se održala dva u Banja Luci, jedan u Sarajevu, sad je u Tuzli i planira se najvjerovatnije još jedan u Sarajevu tokom ove godine. I onda sljedeće godine sve iz početka. Pa trebalo bi tako biti. Ok, hvala lijepo za više informacija gdje ljudi mogu da kliknu. Sad sve nešto, klikni tamo, klikni ovamo. Kako možemo saznati više informacija? Na stranci tuzlastartupweekend.org. Hvala lijepo, znam da imaš jako puno posla. Sa nama je danas bila Enida Šabić.